Prijepoljski većnici prihvatili su plan poslovanja turističke organizacije uz opasku da se uvrsti izrada petogodišnjeg plana razvoja turizma i studija tipskih objekata seoske arhitekture. Opštinsko veće dalo je saglasnost za godišnje programe poslovanja Doma kulture, biblioteke i muzeja. Također prihvaćen je predlog za izmenu statuta tri pomenute ustanove kulture. Da bi planovi poslovanja javnih preduzeća u Prijepolju, čiji je osnivač lokalna samouprava, bili prihvaćeni, rukovodioci ustanova morali su da polože račune do sitnih detalja pred opštinskim većem. Ne želimo da to bude samo pro forme usvajanja planova i programa, nego svaki plan i program smo detaljno proučili. Videli ste mnogo pitanja i predloga direktorima kulture kako bismo unapredili rad tih ustanova. Turizam je važna privredna grana za opštinu Prijepolje. Međutim, da bi se pratio trend razvoja turizma u Srbiji i lokalna turistička organizacija prema mišljenju većnika u svoj plan poslovanja mora uvrstiti izradu petogodišnjeg planskog dokumenta razvoja turizma kao i studiju tipskih objekata ruralne arhitekture. Vrlo je jasno da su strateški dokumenti jako bitni za bilo kakvu vrstu planiranja i da je to jedan od najviših akata planskih po kojima trebaju da se zasnivaju neki niži akti, a samim tim i planovi programi na godišnjem nivou. S tim u vezi smo predložili, znači mi ćemo prihvatiti plan i program turističke organizacije, ali uz tu dopunu, dakle da se planira izrada plana i programa razvoja turizma za naredni period, isto tako i izrada studije, što smatramo da je izuzetno značajno, studija koja se odnosi na tipske objekte ruralne arhitekture i izrada projektno-tehničke dokumentacije. Dve trećine planine Zlatar teritorijalno pripada opštini Prijepolje, pa je prema oceni opštinskog veća i to jedna od šansi za razvoj turizma ovog kraja. Zlatar prepoznat na mapi Srbije kao top destinacija, kao destinacija koja je u razvoju. Ja samo hoću da podsjetim sve da je dve trećine Zlatara površina koja pripada Prijepolju. Smatram da je strateški vrlo bitno da se Prijepolje, da kažem, počne da se na tom lokalitetu razvija, turistički razvija putna infrastruktura, energetska infrastruktura su preduslov za razvoj turizma. Pred većnicima naredne sedmice naći će se planovi i programi rada za ovu godinu predškolske ustanove Miša Cvijović, Centra za socijalni rad i komunalnog preduzeća LIM. Biće doneta i odluka o raspisivanju konkursa za projekte iz oblasti javnog informisanja.